Poštovani gledaoci, dobro večer, ja sam Srđan Krstić, u Dnevniku donosim. Mjesec nakon najave, Novalić razgovarao sa privrednicima o dodatnih 100 miliona maraka pomoći. Federalni rukovodioci najviše krše zakon o javnim nabavkama, počela njihova javna saslušanja. BiH i Albanija moraju jačati trgovinsku razmjenu, poručio Džaferović iz Tirane. Vučić imenovao Anu Brnabić za mandatara nove vlade Srbije. Još prije mjesec dana federalni premijer Fadil Novalić najavio je da će vlada izdvojiti 100 miliona maraka za pomoć privrednicima, no Novalić i ministri o tome su tek danas razgovarali sa predstavnicima realnog sektora. Oporavak ekonomije privrednici ne očekuju prije aprila naredne godine. Novalić je nakon izlaganja plana vlade napustio konferenciju, a novinarima nije bilo dopušteno da postave pitanja. Ukupan iznos će biti podijeljen na sektore turizma, transporta, poljoprivrede i izvoza, koji bilježe najveći pad, ali će dio sredstava biti izdvojen i za kliničke centre u Federaciji Bosne i Hercegovine. To je sve u skladu sa regulama, znači dozvoljene državne pomoći koje propisuje Evropska unija, koji na kraju krajeva propisuje naš zakon, tako da nećemo remetiti, znači, na tržištu konkurentnost, znači svi će imati jednaka, znači, pristup sredstvima. I svi će naravno morati opravdati ta sredstva. 30 miliona za turizam, 30 za industriju, 10 je za poljoprivredu, 20 je za promet i telekomunikacije i 10 će se podijeliti kliničkim centrima. Dakle, čim se donese uredba, svako ministarstvo će u roku od 7 dana objaviti javni poziv i po završetku tog javnog poziva sredstva će se dodijeliti. Ovakva pomoć je poslodavcima neophodna jer su im troškovi ostali isti, a promet se smanjio. Potpora je važna i za održavanje radnih mjesta. Očekujemo da ćemo s ovom pomoći imati jednu stimulaciju da firme, da vratimo likvidnost firmama i da krenemo najvjerovatnije od aprila mjeseca iduće godine nekom uzlaznom putanjom. 100 miliona maraka namijenjenih za ova pet sektora je iznimno važno i moram da kažem da mi očekujemo da to bude što prije, najkasnije tamo do 10. novembra, iz prostog razloga što su sredstva potrebna, a namijenjena su i za zadržavanje radnih mjesta. Do 5. svibnja ove godine 27.500 osoba je izgubilo radna mjesta. Korona zakonom taj broj je ublažen za 10.000, a naredna mjera je donijela povrat još 4.000 radnih mjesta, poručuje federalni premijer. Ova sad mjera je aktivnija. Znači 40% utiču uposleni, a troškovi poslovanja su 60%. Znači pomjeramo se na toj skali djelovanja jer smo savladali, da tako kažem, utjecaj pandemije. Iz federalne vlade najavljuju i nove mjere koje će biti ugrađene u proračun 2021. godine, a podrazumijevaće potporu poslovanju, odnosno subvencije za povećanje poslovanja. Premijer Republike Srpske Radovan Višković predložit će na narednoj sjednici vlade da se u budućem periodu podrška privrednim subjektima koji ne obavljaju djelatnosti zbog pandemije virusa korona reguliše kroz uplate poreza i doprinosa. Na taj se način, kaže, eliminišu mogućnosti zloupotrebe, prije svega grant sredstava. O predloženoj inicijativi premijer Višković je govorio na današnjoj sjednici Upravnog odbora Kompenzacionog fonda koju su podržali i predstavnici privredne zajednice. Parlamentarna komisija odgovorna za reviziju Federacije Bosne i Hercegovine počela je javna saslušanja svih rukovodilaca kod kojih je pronađeno nezakonito postupanje na osnovu revizorskog izvještaja za prošlu godinu. Ured za reviziju Federacije Bosne i Hercegovine revidirao je 89 institucija za 2019. godinu i dao više od 1500 preporuka. Hoće li one ponovo ostati samo mrtvo slovo na papiru? Kršenje zakona o javnim nabavkama, njegovo neprovođenje za milionske nabavke, ugovori o djelu i naknade najčešće su nezakonitosti koje provode javne institucije u Federaciji Bosne i Hercegovine, a na koje iz Ureda za reviziju upozoravaju godinama. Uprkos preporukama, praksa pokazuje da se
one ne provode. Za takve nezakonitosti do sada nije bilo adekvatne reakcije od strane tužilaštva i naravno da to šalje određenu poruku i ostalim subjektima da nastave raditi onako kako su i radili do sad. Subjekti koje ne možemo revidirati svake godine, i tu nam je potrebno, znači, parlament, odnosno komisija, da se uključi i da zahtjeva od subjekata redovno izvještavanje o implementaciji naših preporuka. Parlamentarna komisija odgovorna za reviziju bi sada trebala ubrzati proces. Nakon 2 godine čekanja na njeno formiranje, konačno pred članovima i prvi izvještaj institucija koji nisu ocijenjeni kao pozitivni. Pa je tako kod rada nekoliko federalnih ministarstava uočeno. Dosta zamjerki na ugovore o djelu koje se isplaćuju uposlenicima koji su u stalnom radnom odnosu i navodno da oni za vrijeme svog radnog vremena vrše te poslove, zato dobivaju značajne naknade. Čak imamo primjera gdje neko dobije veću naknadu za rad u komisijama nego što je i sama njegova plaća. Na kraju nije ni komisija svemoguća. Mora parlament odobriti njene zaključke i preporuke, ali neovisno od toga, ne ulazeći u političke motive bilo koga u parlamentu, ova komisija mora biti shvaćena kao odskočna daska za vraćanje digniteta Uredu za reviziju. 2000 subjekata u Federaciji Bosne i Hercegovine trenutno može biti predmet revizije, međutim, svake godine revidira se tek od 70 do 90 njih. Od 2000. do 2018. tek je završen ciklus, dakle svih otprilike 80 lokalnih samouprava je tek revidirano sa 2018. godinom. Znači, trebalo je skoro neke 18 godina da se revidiraju sve lokalne samouprave, a zamislite tek 2000 institucija u federaciji koji postoje, da li će oni ikad doći na red u stvari. Od najvažnijeg državnog instrumenta za kontrolu utroška javnog novca, revizija u praksi više nema tu ulogu, kao ni ulogu u zakonitom postupanju i efikasnom radu institucija, što pokazuju i posljednji izvještaji, zaključuju naši sagovornici. Jesu li vlasti spremne to i promijeniti? Bosna i Hercegovina i Albanija nemaju otvorenih pitanja, ali ima prostora za dalji ekonomski napredak i širenje regionalne saradnje. To je poruka nakon prvog dana posjete predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Albaniji. Na sastancima sa predsjednikom i premijerom Albanije dogovoreno je potpisivanje sporazuma o ekonomskoj saradnji koji će unaprijediti odnose dvije zemlje. Bosna i Hercegovina i Albanija imaju zajednički interes, a to su euroatlantske integracije, u čemu će jedna drugoj pomagati. Kako je najavljeno, u Tirani će u narednom periodu biti otvorena i ambasada Bosne i Hercegovine. U delegaciji koju predvodi predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović su ambasador Bosne i Hercegovine za Republiku Albaniju Nusret Čančar te savjetnici članova predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika i Željka Komšića, Radovan Kovačević i Davor Vuletić. Možete imati potpisani sporazuma između država, ali ako ne radimo na realizaciji tih sporazuma, ako najbolje ne koristimo te mogućnosti, a ja sam vam rekao koji je nivo robne razmjene između Albanije i Bosne i Hercegovine, dakle, zanemarje u odnosu na mogućnosti, onda nećete napraviti ni rezultat. Mi moramo ispuniti određene prioritete Evropske unije kako bi svi dobili kandidatski status i otvorili pregovore sa Evropskom unijom. Albanija je uvijek bila na strani Bosne i Hercegovine i snažno podržava suverenitet i teritorijalni integritet ove države. Ni po koju cijenu migranti neće biti vraćeni u kamp Bira, jasna je poruka vlasti Unsko-sanskog kantona i pored pritiska državnog nivoa i međunarodne zajednice. Saglasni su i građani, nezadovoljni zbog nerješavanja migrantske krize i, kako kažu, maćehinskog odnosa vlasti prema ovom dijelu Bosne i Hercegovine, svakodnevno protestuju ispred kampova Bira i Miral. Za sutra je najavljen kolegijum Skupštine Unsko-sanskog kantona na kojem će biti riječi o migrantskoj situaciji. Za vlasti u ovom kantonu Lipa je i dalje jedina lokacija za migrante bez smještaja. Nećemo dopustiti da se migranti rade u Biru iz razloga što imamo veliki problem kada je sigurnost naših građana u pitanju, ali sve ono ostalo što povlači to za sobom. Migranti, znači, imaju dovoljno uslova, dovoljno kapaciteta za smještaj na Lipi. Neka izvole i tamo smjestiti, dati im sve što im pripada po međunarodnim konvencijama. Vi ste svjedoci šta se dešava okolo nas, pogotovo mi mještani koji ovdje u blizini stanujemo. I sami grad, od paljenja, ubijanja i tako dalje, to je pred našom djecom. Tražim da se ne dozvoli ni u kom slučaju vraćanje. Ja mislim da nema toga u ovoj državi ko može nasilno to da uradi.
I mislim da jedini ko to ima moralno pravo da se tako postavi, to je grad Bihać, to su Bišćani, to sam ja kao gradonačelnik Bihaća, koji smo od prvog dana suočeni sa migrantskom krizom, koji od prvog dana svjesni smo da su to živi ljudi, svjesni smo da imamo taj problem, nismo okretali glavu od toga. U Bosni i Hercegovini preminulo je još 9 osoba uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. Zabilježena su i 164 nova slučaja zaraze od 1239 testiranih uzoraka. Od početka pandemije u Bosni i Hercegovini zaraženo je 28.470 ljudi, a oporavilo se njih 22.067. Preminulo je 888 osoba. Još neće biti montaže respiratora koje je Srebrna Malina nabavila za potrebe zdravstvenih ustanova u Federaciji Bosne i Hercegovine. Naime, nijedna kompanija iz naše zemlje nije se prijavila na novi tender Federalne uprave civilne zaštite za montiranje, verifikaciju, servis i transport 100 respiratora. Bez montaže respiratori koji su kupljeni ne mogu biti podijeljeni medicinskim ustanovama. Oni su već 5 mjeseci nalaze u skladištu jedne privatne firme u Rajlovcu. Republički štab za vanredne situacije donio je zaključak o raspodjeli medicinske opreme pacijent monitora javnim zdravstvenim ustanovama, bolnicama i Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske. Štab je odobrio i donaciju direktnih antigenskih testova sa ciljem prevencije, suzbijanja i otklanjanja pandemije koronavirusa. Medicinska oprema bit će isporučena u skladu sa utvrđenim rasporednim nalogom. Evropska komisija sutra bi trebalo da usvoji i predstavi ekonomsko-investicioni plan za Zapadni Balkan u vrijednosti 9 milijardi evra, koje će Evropska unija investirati u dugoročni oporavak regiona od posljedica pandemije koronavirusa, kao i u infrastrukturne projekte. U Evropskoj komisiji napominju da je cilj ovih investicija ekonomsko povezivanje i jačanje regiona, odnosno smanjenje razlike između ekonomija Evropske unije i Zapadnog Balkana sa ciljem bržih eurointegracija. NATO prikuplja fond od 500.000 evra za pomoć Bosni i Hercegovini u borbi protiv pandemije koronavirusa, saopšteno iz Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. Predstavnicima misije BiH pri glavnom sjedištu NATO-a u Briselu rečeno je da će sredstva biti uskoro operativna. Na sastanku sa predstavnicima NATO-a, BiH delegacije saopšteno da je neophodno što prije dostaviti informacije o provođenju programa reformi Bosne i Hercegovine za 2020. godinu. Naša zemlja dobila je pitanje kada će dostaviti ovakav program za 2021. godinu. Ostanite sa nama u nastavku donosima. Nema dogovora sindikata i uprave Elektroprivrede Republike Srpske o novom kolektivnom ugovoru. Počela akademska godina za brucoše u Republici Srpskoj. Radna eksploatacija djece je sve veći problem u Bosni i Hercegovini. Mandatar za sastav nove vlade Srbije je Ana Brnabić, koja je do sada obavljala tu dužnost, objavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i potpisao dokument o imenovanju mandatara. On je rekao da je tu odluku jednoglasno podržalo predsjedništvo Srpske napredne stranke, koja je na parlamentarnim izborima 21. juna osvojila više od 60% poslaničkih mjesta. Vučić je rekao da očekuje da sastav nove vlade Srbije bude poznat kroz nekoliko dana. U svakom slučaju, imajući u vidu težinu izazova koji su pred nama, ipak sam vrlo optimističan i uveren da će Srbija biti jedna od zemalja koja će najbrže da raste ekonomski, koja će uspjeti da sačuva mir i stabilnost i koja će uspjeti da obezbedi ubrzani rast životnog standarda za svoje građane. I također pozivam narodne poslanike u Narodnoj skupštini da pruže podršku Ani Brnabić i kabinetu koji ona u narednim danima bude predložila.
Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump objavio je na svom Twitter nalogu da napušta bolnicu. Kako je poručio, osjeća se bolje nego prije 20 godina. Napuštam Walter Reed bolnicu danas. Ne plašite se COVID-a. Ne dozvolite da upravlja vašim životom. Razvili smo pod Trumpovom administracijom neke veoma sjajne lijekove, poruka je kojom se Trump obratio javnosti. Sukob Jermenije i Azerbejdžana u regiji Nagorno-Karabah ušao je u drugu nedjelju. Ministarstvo odbrane Azerbejdžana je saopštilo da su njihove vojne snage zauzeli naselje Tališ. Zvaničnici Jermenije u regiji Nagorno-Karabah izjavili su da je u borbama sa Azerbejdžanom ubijen još 21 vojnik, čime je broj poginulih vojnika porastao na 223, otkako je sukob počeo prije 8 dana. Regija je ponovo bombardovana, a zvaničnici tvrde da je do danas poginulo ukupno 18 civila. Azerbejdžan nije saopštio vojne gubitke, ali tvrde da je poginulo 25 civila. Četvoro ljudi je poginulo, a najmanje 18 se vode kao nestali u poplavama izazvanim jakim kišama u južnoj Francuskoj. Nabujale rijeke nosile su kuće, mostove i dijelove puteva. Gotovo 1000 vatrogasaca traga za nestalima. Francuski premijer Jean Castex rekao je da bi broj preminulih mogao biti i veći. Dvojica senatora iz Ohaja, jedan iz redova demokrata, drugi iz redova republikanaca, Sharon Brown i Rob Portman, predstavili su rezoluciju povodom 25. godišnjice Dejtonskog mirovnog sporazuma koji je doveo do okončanja rata u Bosni i Hercegovini. Sličan zakonski akt predložio je kongresmen republikanac Mike Turner u predstavničkom domu. Pozvali su vlasti Bosne i Hercegovine da nastave da teže članstvu u NATO-u i Evropskoj uniji. Od Sjedinjenih Američkih Država traže bolju saradnju sa vladama zemalja koje graniče sa Bosnom i Hercegovinom, posebno potpisnicima Dejtonskog sporazuma. Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović spreman je da posjeti Hrvate koji žive u Srbiji i tako potvrdi brigu Hrvatske za hrvatsku zajednicu u susjednoj državi. Milanović je tokom razgovora na Pantovčaku sa predstavnicima Hrvata u Srbiji ukazao da je poštivanje prava i zaštita nacionalnih manjina bio i ostao važan kriterijum na putu prema članstvu u Evropsku uniju saopšteno iz kabineta hrvatskog predsjednika. On je istakao da očekuje da će se standardi koje Hrvatska primjenjuje u zaštiti i promociji prava nacionalnih manjina u jednakoj mjeri primjenjivati i za hrvatsku nacionalnu manjinu u Srbiji. Sud Bosne i Hercegovine izdao je nalog da se raspiše međunarodna potjernica za Mićom Jurišićem, pravosnažno osuđenim na 11 godina zatvora zbog zločina protiv čovječnosti počinjenog 1992. godine na području Prijedora, potvrđeno je za Balkansku istraživačku mrežu Bosne i Hercegovine. Jurišić nije stupio na izdržavanje kazne zatvora, zbog čega se traži raspisivanje međunarodne potjernice. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić, ministar financija Jelka Milićević i ministar prometa i komunikacija Denis Lasić razgovarali su sa delegacijom Evropske banke za obnovu i razvoj o modalitetima financiranja izgradnje dionice autoputa na koridoru 5C, Mostar Sjever, Mostar Jug. Saopšteno je da bi pronalaženje rješenja za financiranje njegove izgradnje značilo i zatvaranje financijske konstrukcije za cjelokupni dio autoputa od Tarčina preko tunela Prenje do južno od Mostara. Gostujući u programu BHT1, direktor autocesta Federacije Bosne i Hercegovine Adnan Terzić rekao je da se završnica izgradnje tunela Prenj može očekivati u roku od 7 godina. Komplikovano uređenje Bosne i Hercegovine, kaže, utiče i na dinamiku izgradnje autoputa. Realno je, ako za gradnju tunela Prenj treba 6 godina, za proces odabira izvođača po sadašnjim standardima evropskih banaka, jer ovdje imamo oba dvije, i EBRD i EIB kao financijere, treba recimo godinu dana, a to je u sljedećih 7 godina. Mi smo imali čak i prijedlog zakona da se formira državna agencija za direkcija za izgradnju koridora 5C, jer je to klasičan primjer državnog projekta, spaja entitete, spaja Bosnu i Hercegovinu sa susjednim državama, sa državama Evropske unije i poslije nas je to svedeno na entitet
Ja kažem, hvala Bogu, mogu su ići dublje. Pa svesna kantone, onda ne bi se nikad uradilo. Još nema dogovora sindikata i rukovodstva Elektroprivrede Republike Srpske o novom kolektivnom ugovoru. Stari je istekao 1. oktobra. Još u julu su počeli pregovori o donošenju novog kolektivnog ugovora koji nikada nisu okončani. Nakon današnjeg sastanka sa upravom, predsjednik odbora sindikata Elektroprivrede Republike Srpske Zoran Mićanović rekao je da je predloženi kolektivni ugovor za nijansu bolji od starog. Udruženje građana Jer nas se tiče ne odustaje od tužbe protiv federalnog ministra okoliša i turizma Edite Đapo, koju smatraju najodgovornijom jer deponija Uborak i dalje radi. Upozoravaju da je predviđeno da se na odlagalište Uborak deponuje materijal sa gradilišta po dionice autoputa Mostar Jug tunel Kvanj. Građani nastanjeni u blizini deponije Uborak duže od godinu dana traže od svih razina vlasti zatvaranje ovog odlagališta i premještanje na novu lokaciju. Unatoč brojnim obećanjima da će taj problem biti riješen, Uborak se proširuje. Zbog toga uz prijave protiv lokalnih vlasti, građani najavljuju i kaznenu prijavu protiv federalne ministrice. Ko donosi odluke o zatvaranju deponije i sanaciji pa je poništava, opet je to ista osoba. Tko dozvoljava proširenje nelegalne deponije i u isto vrijeme joj ne daje dozvolu za rad, ministrica ponovo Edita. Tko na kraju svojim primjerom neodgovornih krajnje nestručnog poslovanja poziva sve institucije da rade što hoće jer im nitko ne može ništa, ministrica Edita Đapo. Tko ne odgovara za zloupotrebu položaja i nesavjesno poslovanja, opet ista naša ministrica, uz čiju pomoć, naravno uz pomoć lokalnih vlasti, naravno uz pomoć inspektorata federalnog. Prozvana ministrica tvrdi kako njeno ministarstvo nema nikakvu nadležnost kada je u pitanju nova lokacija za deponiju. Dodaj kako podržava građane i obećava da će sa stranim donatorima pokušati dogovoriti financiranje nove deponije. Nadam se da će vrlo brzo doći do osnivanja gradskog vijeća, dakle do izbora jeli, u decembru i do gradskog vijeća, te samim tim će menadžment Uborka, odnosno regionalne deponije, morati podnositi izvještaj svom vlasniku, odnosno gradu Mostaru. Grad Mostar i kanton HNK su se obvezali da će naći novu lokaciju, još uvijek nisu našli. Iz udruge najavljuju nove prosvjede, tužbe i ostale korake koje kao građani mogu poduzeti da se deponija koja se nalazi u blizini kuća zatvori i sanira. Peticiju za zatvaranje, kroz koju su skupili 3000 potpisa, predat će svim razinama vlasti. Počela je nova akademska godina za Brucoše na dva javna univerziteta u Republici Srpskoj, u Banja Luci i Istočnom Sarajevu. Upisano je oko 3200 studenata. Nastavu će pratiti po klasičnom modelu, ali uz poštovanje propisanih epidemioloških mjera. Nakon povratka učenika u škole i studenti se vraćaju u nastavnom procesu po takozvanom klasičnom modelu. Prvi su u amfiteatre sjeli Brucoši, a ukoliko ne dođe do pogoršanja epidemiološke situacije, na predavanja će i studenti starijih godina za koje nastava počinje 2. novembra. Sve ih čekaju nova pravila. Predavanja se održavaju u grupama od maksimalno 50 studenata. Preporuka je da broj studenata bude prilagođen kapacitetima amfiteatara i učionica, tako da se može održati distanca od 2 metra. Distanca, maske i dezinfekcija prioritet su na nastavi. Povratak klasičnoj nastavi jednako je obradovao studente starih godina kao i novoupisane. Vjerujem da su sve kolege, moje studenti kao i ja, jedva dočekali početak nove školske godine i da ćemo naučiti sve od naših predavača. Adekvatnije je uživo zato što na meni i lično u mom slučaju, kada smo imali online nastavu, imala sam dosta obaveza i u kući. Pogotovo što smo na Akademiji muzičkoj, pa je ipak je potrebna ta komunikacija sa profesorom uživo, jer se ne može se taj zvuk prenijeti preko videa i kako smo više radili. Mislim da je vrlo dobra odluka da Brucoši uđu u studentske klupe, da osjete atmosferu, upoznaju i vide lično profesore, a ne da za njih nastava
se odvija u onom virtuelnom smislu, online, tako dalje. Rukovodstvo Banja Lučkog univerziteta raduje činjenica da je ove godine novo upisanih oko 2100, što je nešto više nego prethodne godine, iako je broj svršenih srednjoškolaca manji za 500. Koliko dođe do pogoršanja epidemiološke situacije, a mi ćemo zaista što se tiče akademske zajednice učiniti sve da do toga ne dođe, mi smo tokom ljeta pripremili i dakle alternativni način izvođenja nastave, to jeste online izvođenje nastave. To je akademska godina za koju se svi zajedno moramo izboriti. Ove godine vraćamo se u školske klupe, u amfiteatre, s tim što naravno morat ćemo da poštujemo sve one mjere. Epidemiološke mjere moraju se poštovati u studentskim domovima koji su useljeni tokom ljetnih mjeseci kada su počeli ispitni rokovi, no sada za useljenje više neće biti zahtjevan negativan PCR test. Ono što je sigurno da brucoši svoje prve studentske dane neće pamtiti po zabavama i druženjima karakterističnim za studentski život. Nadležni apeluju na odgovorno ponašanje jer će jedino na taj način biti moguće održati akademsku godinu po klasičnom modelu. Olga Urukalo, Desnica, BHT1, Banja Luka. Skupština kantona Sarajevo usvojila je po skraćenom postupku izmjene Zakona o visokom obrazovanju. Izmjene se odnose na ispitne rokove, plaćanje školarina u ratama, online nastavu te izboru umjetničko-nastavna zvanja. Time su ispunjeni zahtjevi studenata koji su ranije najavljivali proteste. Širom Bosne i Hercegovine počelo je obilježavanje Dječje nedjelje, ove godine pod sloganom Zdravo tijelo, vedar duh. Nadležni ukazuju da se dječija prava krše u više sfera, a zabrinjavajući su i podaci o radnoj eksploataciji najmlađih. Ombudsman za djecu Republike Srpske tokom prošle godine zaprimio je 100 prijava vezanih za kršenje prava djece u Bijeljini. Djeca su najčešće kolateralna šteta neriješenih porodičnih odnosa, ističu iz kancelarije ombudsmana u ovom gradu. To je pravo na održavanje ličnog kontakta sa drugim roditeljem nakon razvoda braka ili povjeravanja djeteta. Dakle, tu su negdje djeca kolateralna šteta razvoda brakova i najveću cijenu oni upravo toga plaćaju. Pitanje naravno alimentacije, pitanje nasilja. Kako je istaknuto na početku obilježavanja Dječje nedjelje, ovogodišnji fokus je na marginalizovanim grupama. Bijeljina je jedan od gradova koji ima veliki problem sa prosjačenjem i radnom eksploatacijom djece. Trenutno imamo 58 djece u radnoj eksploataciji ili prosjačenju, ali to su samo djeca koja su u toj vrsti potrebe. Iz tog razloga u ovom gradu planirano je otvaranje prihvatilišta. Mi smo pripremili i elaborat i pripremili smo sve dokumente koji su potrebni za otvaranje prihvatilišta. Sljedeća je inicijativa da ide na skupštinu. Mi imamo podršku gradonačelnika i naših sugrađana, tako da evo na sljedećoj skupštini treba se usvoji ta inicijativa. Nakon toga pravimo plan da u naredne 2 godine i ta nova socijalna usluga za živi. Kada je o ostalim marginalizovanim kategorijama riječ, u Bijeljini će do sredine oktobra biti otvoren i dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama. Čekaju sam upotrebnu dozvolu, radimo na tome. Nakon upotrebne dozvole objekta treba da se dobije dozvola od ministarstva i da krene s rad. Znači, naredne 2-3 nedelje će biti završeno. Tu je građevinske, sve to završeno još samo papirološki. Ovogodišnja Dječja nedjelja održava se pod sloganom Zdravo tijelo, vedar duh, a u Bijeljini je najavljena i akcija Vrtići i moje pravo, čiji je cilj povećanje obuhvata djece u vrtićima. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Podsjećamo na najvažnije vijesti. Mjesec nakon najave, Novalić razgovarao sa privrednicima o dodatnih 100 miliona maraka pomoći. Federalni rukovodioci najviše krše zakon o javnim nabavkama, počela njihova javna saslušanja. BiH i Albanija moraju jačati trgovinsku razmjenu, poručio Džaferović iz Tirane. Vučić imenovao Anu Brnabić za mandatara nove vlade Srbije.